Grad Šabac brine o svojim najboljim studentima i danas će na sajtu grada, a već je u Glasu Podrinje izašao oglas za naše najbolje studente da se jave za 17 nagradnih stipendija i 3 deficitarne stipendije. Želimo da podržimo kao grad naše najbolje studente i da im olakšamo studije, odnosno materijalne troškove koje imaju na fakultetima. Za ovu stavku je predviđeno negde oko 3,5 miliona dinara na godišnjem nivou i stvarno stipendiramo najbolje, znači za ovih 17 stipendija treba da studenti budu najmanje treća godina studija i da imaju prosek iznad 9,20, a za deficitarne stipendije nije bitan prosek, bitno je da su deficitarna zanimanja, to su dva zanimanja, profesor matematike i jedno profesor hemije, jer smo ustanovili da je to nešto što je kako Mačvanskom okrugu, ali najbitnije gradu Šapcu potrebno u narednom periodu. Siguran sam da će ovo doprineti našim najboljim đacima da budu još bolji.